Kompanija CRBC, koja gradi dionicu autoputa od Smokovca do Mateševa, ulaže sve napore da smanji štetne uticaje tog projekta na životnu sredinu. To su saopštili konsultanti CRBC-a novinarima i predstavnicima nevladine organizacije Green Home, koja im je organizovala obilazak gradilišta. U toj NVO zadovoljni su onim što su vidjeli na terenu, ali smatraju da bi konačnu ocjenu o tome trebalo da daju nadležne inspekcijske službe. Od početka izgradnje autoputa na potezu od Smokovca do Mateševa, kineska kompanija CRBC redovno prati uticaj građevinskih radova na životnu sredinu tog područja. U saradnji sa akreditovanim crnogorskim laboratorijama, Kinezi periodično analiziraju podzemne i površinske vode, kvalitet zemljišta, vazduha i nivo buke. Na sve te rezultate, kako kažu, do sada nije bilo značajnih primjedbi. Morate uzeti u obzir činjenicu da je ovo projekat velikog obima, da su svakako izazovi na terenu prisutni, ali da izvođač čini sve i ulaže sve napore da tim izazovima odgovori u najkraćem mogućem roku. Uvjerili smo se i u to kako su kineski graditelji riješili pitanje otpadnih voda i negativnog uticaja radova na kvalitet vazduha na gradilištu budućeg tunela Vjeternik. Ono što nam je prezentovano od strane predstavnika izvođača jeste da su sve mjere iz elaborata ispoštovane. Svakako, finalni zaključak o tome treba donesu nadležne institucije, odnosno prve inspekcijske poslove. Komentarišući medijske navode da Kinezi u korito Tare odlažu šut iz tunela Mateševo, hidrolog i konsultant kompanije CRBC Mihajlo Burić objašnjava da je riječ o regulaciji bujičnog toka rijeke. Uvijek kada postoji mogućnost da se vodotok reguliše, da on ne stvara probleme izlivanjem, promjenom vodotoka, uništavanjem okolnog zemljišta, onda se smatra da je regulacija pozitivan efekat. Ne radi se loše ako se radi po zakonu i po struci. NVO Green Home današnju terensku posjetu gradilištu autoputa organizovala je u okviru projekta Civilno društvo zagovara ekološki prihvatljiv društveno-ekonomski razvoj.